Državni parlament posljednja je preostala stanica za usvajanje budžeta Bosne i Hercegovine, a nakon što je predsjedništvo jednoglasno usvojilo prijedlog budžeta i uputilo ga parlamentarcima. Bez navođenja da se radi o odluci visokog predstavnika, budžetom je planiran kompletan iznos od 12,5 miliona maraka CIK-u za provedbu izbora. Ostale tačke mogu se opisati u nekoliko riječi. Debakl ideja i prijedloga Milorada Dodika. Malo su ovdje uslovi takvi kakvi jesu, ali... Bilo je zanimljivo slušati Dodika dok navodi šta je sve predložio i šta sve nije došlo ni na dnevni red. Od zahtjeva za deportaciju visokog predstavnika preko novog odlučivanja na predsjedništvu o stavu spram ruske agresije na Ukrajinu do zahtjeva za smjenu Šefika Džaferovića sa pozicije predsjedavajućeg. Ja ću to ponovo predložiti, smatram da zaista da se stvari ne dovede u red, da apsolutno nered koji pravi gospodin Džaferović u predsjedništvu nije nešto što može da prođe bez naravno reakcije. Predložio je u naletu inspiracije i da predsjedništvo ovlasti vijeće ministara da Bosna i Hercegovina pristupi regionalnoj inicijativi Otvoreni Balkan. Ta inicijativa koja već funkcioniše među tri zemlje daje dosta dobrih efekata u pogledu kretanja ljudi i roba i da u tom pogledu Bosna i Hercegovina ne treba da trpi, da treba da bude dio te inicijative regionalne. Predsjedavajući navodi da je prijedlog odbijen jer... Ne ide sa grlom u jagode. Bosna i Hercegovina dodaje, mora znati sve detalje, između ostalih kako se Otvoreni Balkan odrazio na ekonomije članica, te kako se ulazi, odnosno izlazi iz inicijative, ali i zašto je zaustavljena provedba regionalnog projekta kojeg su pod okriljem Evropske unije potpisale sve države regije. Podsjetio je Džaferović i zašto je odbijena Dodikova inicijativa da se razmatra stav BiH spram agresije Rusije na Ukrajinu. On je pokušavao danas da ponovo nametne temu da bi dobio neriješen rezultat. Naravno da mi nismo naivni, znamo i mi koliko je 2 i 2, jel? I nismo dozvolili da uđemo uopšte u tu vrstu rasprave jer mi imamo stavove institucija Bosne i Hercegovine. Kompromis je čini se postignut po pitanju budžeta. Tačnije prihvaćeno je da u prijedlogu prema parlamentu nema stava koji je dodalo Ministarstvo financija da se 12,5 miliona maraka Centralnoj izbornoj komisiji izdvaja na osnovu odluke visokog predstavnika. Tako da je predsjedništvo usvojilo budžet sa iznosima koji su već poznati javnosti, u kome se omogućava i povećanje plata radnicima u zajedničkim institucijama. Što god da uradile institucije Bosne i Hercegovine, važi odluka visokog predstavnika i Centralna izborna komisija praktično ima taj novac jer ta se odluka primjenjuje. Treba istaći i to da se Dodik pozvao na vitalni interes spram sporazuma o trgovini i saradnji Bosne i Hercegovine sa Velikom Britanijom. Smatra da je štetan po Bosnu i Hercegovinu. Da bi zaustavio usvajanje sporazuma, bit će mu potrebna dvotrećinska većina u Skupštini Republike Srpske, kojoj u proteklim pokušajima nije bio ni blizu.